Hoćemo. Ajde, mene su ođe zvali kaja gosta, onda su mi podvalili da radim, što je potpuno neoprostivo, iz pozicije jednog crnogorca. Da pređem Lijedma na stvar, da... najbolji smo džole par. Jel ti muž džokica? E, ne, bogomino, kara džokica. <laughs> Ali ću svakako reći da sam bila na posa A, ne, na poslu. Sva <laughs> što me zanimalo, zato sam prsla mi se, zumi se prvu a što me boli uvo, ne bole ni mene pare, nu ovamo nasloži koji euro. Nešto si dobro dočkovala, dok, dok lijepo podrignu, blago. <laughs> Dobar dan. Dobro jutro, dobro večer, bonjour mikice, dobrodošli u opet Laka podcast. Mene su ovdje zvali kao gosta, onda su mi podvalili da radim, što je potpuno neoprostivo, iz pozicije jednog crnogorca. Moj današnji gost, izgleda da se nećemo trsiti mi njega nikada, a ni mene, jer evo turnaju radim kao e, izvođač muzičkih numera 80-ih, samo fali da se spustim iz helikoptera na binu. Laka, ta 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 ta! Ali moraš otpjevati sad kad si rekla da pjevaš iz 80-ih. Otpjeva jednu pjesmu iz 80-ih. Si, cijela si. Um, kako biš ona za Đorđe? Đorđe, A, Đorđe, Đorđe. Đorđe, sladak si ko grožđe, Će. da pređem na stvar, najbolji smo Đole Ja neću zbog gledanosti tvoje emisije i moje dobre namire prema tebi pjevati u buduće. Znaš šta, Đorđe, dobar smo par, zašto ne bi izvadio ono stvar? Zbog tvar? tebe sam, Đokice, namazala okice... Toga se sjećam dok sam studirala, to su mi ostali tikovi. Đokice, <laughs> stavi dole malo e, nekad Šljokice. E, nije, tad je bio jedan asistent, sjećam se, sociologije, on, on je bio... Svima se sviđao, zato sam sad tada slušala tu pjesmu. Ko? Ta jedan Đokica. Mislim, uvijek je neki Đokica. Bio je asistent sociologije, sjećam se, pa nešto se zapamti ih sad tu pjesmu. O kako nije, nije si mogla s njim da se upoznaš? No, kako se nisam no, s njim upoznala, če no, no. će bi mi Je li to muž? Jest. Je li ti, mu, ti muž Đokica? Uh, ne, Bogomino Karadžovića. A drugi neki? Ka, ja volim Karadžovića u <laughs> šnicu. Pa, Boga mi, ovaj, ukusna je. Kad Znaš šta, kad bi te sad rekao Bečka ili Karadžođeva, ti izabeležiš Karadžođevu i onda bi, vidi, ide na nacionalizam. Vidiš da je nacionalistička je igra. Ma bre, to ti je samo čisti hedonizam i sklonost ka pražderavanju. Decembar i mjesec pražderavanja, tako da već su nam u misli ušle ovaj razne boce, tanjiri, sarme, ruske salate i onaj životinski poriv u nama. Seks. Praždravanje. Praždravanje, <laughs> sranje. Zato se pa je zar navi... to? Sve u prirodi kruži, uđe i zađe, uđe i zađe. A, misliš na seks? Ma ta, u vas da mislim na seks. Znaš što sam tijela da te pitam? Da nisam i ja u iz Goru. Ma jesi. To Jesam uvijek vidi da, da ti objasnim stvar. Ajde. Kad izvadiš sinus, kosinus, korijen i jednačinu zvije nepoznate, konačni rezultat je uvijek crnogorec. To moraš da znaš. A, na kvadrat plus b, na kvadrat, c, Jednako na kvadrat. Plus 2 iz 2 iz puta 6 puta 54 minus 233 jednako je Crnogorac. Crnogorci, vidiš, a kako na tebi se vidi da nisu Crnogorci lijeni, nego ne, vidiš da se ne nego gasiš. Nego ne snađeni. Nije, nego ne gasiš se. da hoćeš da, da rečem, ne mogu da, da postavim pitanje. <laughs> pa jeste i meni gostili, ja tebe. Ti, ja tebe. Te, ti mene, ja tebe. Ti ja, ja dolam, tebe, da. hoću da te pospremim u tvoj lokal. Sinoć ga nisam zaspijevala i mozak mi ne radi kao što mi nače radi zato što ovaj nije lako biti influencerka i majka dvoje male djece, to je zahtjevno. Pa, dobro, A prostor... sin mi starije nešto niti da spava, sinoć ne znam kakve ga muke mora, ali nismo ga zaspijevali kada smo dužni pare na kamatu. Obično on spava. A koliko ali... ima godina? Ima dvije godine i devet mjeseci. I nešto nije mogao sinoć da spava, a onda nisam mogla ni ja da spavam i tako on sad planduje, on spava, a ja moram da radim, a nisam spavala. Da nije zbog ali, zagađenja, možda se premijenio glas. Ja, što sam se izblamirala, čovječe božija, ja puštila pjesmu, ne, na Instagram snimila, rekla magla je škorpiju horoskopu, tako je taj novita, naslučuješ ali ništa ne vidiš, ništa ne vidiš ali pipavaš, a neko mi poslao dvih ljudi, ođe to vrano maglano, to je smoga, ja puštila magla, magla, da napravim atmosferu, štimum, gono, eh, eh. Tako da ovaj, nisam ti se naspavala, ali sam sinoć razmišljala, znaš, zapravo, evo ja ću me ugostiti. Imam nevjerovatan strah od nesanice, ali ne znam zašto. I ne znam što to znači ti, evo ko znaš možda mi, da mi pomogneš, ali mislim da u suštini meni ne može pomoći ni tim sa VMA. Možda te ljubav mori. Ma ne mori me ljubav, nego strah. A strah i ljubav ne idu zajedno. Znaš, ono mi gdala ono Kad je A, ljubav, nema strah. Kad strah, nema ljubav. Strah te da neće biti Ali više Ali mislim da je to ovo što možemo, mo što bit nebrini ne brini. Da ovaj, uh, nekako, overtikujem, znaš, kad, kad, kad dođe vrijeme da se spava, ako nisam obamrla Dobro. ili ako sam previš umorna, onda mi svakakve misli proze kroz glavu i tad je čovjek sam sebi najveći neprijatelj. To mi se sinoć desilo, nije sam mala nikakvu tremu, jako sam se radovala dolasku kod tebe, ali nije bio pun mjesec, tražila sam uporno što bih mogla da okrivim osim sebe, ali nisam našla. I u tom ovaj, bjesomučnom, bespredmetnom, besmislenom razmišljanju, Pokušala Nije si mogla da, da, se... da zaspiš? Ne, nisam do prezoru zaspala, ali se razmišljala. A što se desi ako, ako ti muž guzva po pa, posteljinu pa, pa se preznoji tijelo, posle toga zaspiš? A ne spava muž sa mnom. Pa djepo, a spava? A muž spava u svoj krevet, a ja u svoj krevet. A gdje su djeca? A, pa djeca jedno je sa mnom, jedno je s njim. Imamo dva sina mala i onda ne, ne ležimo više zajedno. Što smo ležali, ležali smo dok je njih ne ispratilo. Pa do, dodala si dvoje djece. Pa tako da. je. Ne na troje? Neću, neću, neću mislim da je dijete jedna ozbiljna, ozbiljna odgovornost uz to kolika je velika ljubav investicija, ali investicija sebe, ali svako dijete traži da investiraš sebe 100%, a što imaš više djece, matematički, statistički, ne možeš svaki put da sebe 100%, a onda te jede ne se ili prema oboma ili obojici u mom slučaju jednaka i uvijek dođeš na kraju dogovora da bi to trebalo mnogo bolje i mnogo više, mislim ne znam. Bar ja tako razmišljam, tako da... Pa znaš li ili ne znaš? To je to, ne znam. Ja ne nemam djece. Znam u kad ne budem nema. star da ću govoriti joj što nemam djece, ali A biti kasno. A kako to možda znaš? Pa vama muškarcima nije kasno, bogo mi, do, do, do dugo u, u poznu starost. Tako pa što ja znam, ja sam trebao da idem na kontrolu, nikad nisam dao ovo, da mi se prekontroliše. Mogu li imati djece? Da znam da se ne optarećujem? Nikako. Pa zašto ne bi mogao imati djece? A što se nisi prekontrolisao ako te to stvarno zanimalo? Pa mislio sam što ja znam, pošto ću se kajati što nemam djece, možda sam trebao A da zašto, da mi, zašto A tako siguran? da ćeš se kajati. Zašto mora svako da ima djecu, mislim? Skroz legitimno pa, da se ima djecu. Ja sam stvarno u... željela pa sam zato i poradila na tome. Ali e, i da vete, nisam da, mogla i to da. bi mi bilo opet okej. Okay. Mislim, prosto nekako otpuštanje što vi moderni danas kažu te želje oslobađa čoveka. Mislim da smo zarobljeni u nekakvom zlatnom kavezu nekakvih znanja i obrazovanja i zvanja, a u stvari smo jedne obične prskotine koje robuju... Razvorazne ja narobim, Boga mi, ja nisam sebe ni Boga interneta priključila. Boga mi, to blago tebi, jako ti zavidim Što na tome. Što si priključila i ti? Pa sviđalo mi segu. Sviđalo mi segu i nikako da se tome otrgnem. Ne mogu reći da ne zarađujemo toga, ali mogu ti reći da ne zarađujemo onoliko koliko se dajem. I uprko s teorijskim saznanjima kojima ti sad dođe, ja kao se pravim pametna, ipak robujem svemu tome. Nisam uspjela tome da se otrgnem. Pa, kao, jedno ako bi se ukinao novac, Mo možda bi čov čovjek postao slobodan, onda bi robao se, seksu ili hrani, opet moraš obavati. Naravno, Ne, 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 mislim da uvijek sve, da se sve uvijek vrti oko, oko moći, a to su neki izvori moći. Mislim da čovjek zapravo čak nije ni, ni jeste, način, no, novac moć. Čovjek, pa, mislim, ali mislim da je neđe čovjekova, glad i taj primarni basic instinct kad je u pitanju seksi kad je u pitanju glad da mi tome robujemo najviše i mislim da bar sam ja tako nešto razmišljala, možda uopšte nisam u pravu, ali nešto mi se činjelo, pošto sam svaku moguću dijetu na svijetu isprobala i mislim da je glad nešto što je priroda dala čovjeku e, da mu služi i da ga čini boljim nego što jeste i da mu daje priliku da zablista, a mi smo to potpuno bacili u smeć i samo se pražderavamo. I sva kultura koja živimo stalno nas tuhuška da se pražderavamo i mislila sam tada da je ovaj, o, izdržavajući te nekakve dijete kad čovjek ne bi morao da jede da bi u stvari bio najbliž Možda nisam u pravu. Oret, tako sam nešto razmišljala. Pa ne no, znam, mene najbolje kad se govori mi, jer ja nisam takav. Prvo, ne idem ni nikad želica, al? ni kokice, ni pa one... Kad gledam film, ne jedem, ni grisini, ne idem ovo, ništa što se ne jedem, nego jedem i onda stanemo, onda ne idem. Znači ti jedeš kad si gladan? Jedem kad se gladan, isto kao neki međet. A to isto je načelo nekako trebalo bi da, da, da bude funkcija hrane, da preživimo, a mi smo doveli sebe u nekakvi stadijum ili sam ja okružena takvim ljudima koji žive da bijeli prvo mojim roditeljima, onda i ovim najbližim mojim saradnicima i članovima porodice i čini mi se da je u svjetskoj kulturi nam se to podvaljuje. Onda u svjetskoj se... nekulturi? U svjetskoj nekulturi i svjetskom polu svijetu definitivno nam se podvaljuje ovaj, da, da žderemo. A gdje je onda svijet ako, ako, ako govoriš svjetski polo ja svijet? Svijet je u polu svijetu. Ja ne znam koliko ima svijeta, koji, ali ne možeš reći onda koji je normalan. Ti Ma šta znači Kodan. ko je normalan? Šta znači to društveno prihvatljiv ja standard mislim, koji je neko tamo izmislio i napisao je e ovaj od ovoliko od ovoliko ima raspon. Ovoliko. Šta to znači? Ali ti uvijek ideš generalno. Šta to znači? Ja ne Naprimer, idem generalno, evo, regeneralno najklizavije mjesto evo, za se čovjek spotakne. Evo sad reći, prvo, čovjek koji ne baca smeće. Čovjek koji je ljubazan prema prirodi, prema drugim ljudima, prema životinjama. Za ne bi to moglo da počne da se pravi da je neko normalan? Jeste ti upoznan takvog čovjeka? Pa ja, ja vježbam da budem tako... Ja sam onda počestovana budu... što sjedim s tobom, ali ja jako malo takvih ljudi poznajem i vidjela sam da je čak i um, ta vrlo zdrava ideja implementirana u ovu kupoprodajno društvo kao trend. Ma ti opet generaliziraš ono što svi radi. Ali dobro, hajde. Pa, to je ono što se najčešće dešava. Ali <laughs> u suštini, da ti kažem jednu stvar. Ti hajde. sad pričaš tome da ja generalizujem, ali mislim da je um, objektivnost samo teoretska i filozofska kategorija, jer svačiji utisak polazi iz njegovog odgajanja, iz nekakvih intelektualnih kapaciteta, iz okruženja, iz vaspitanja, iz uh, podsvjesnog kolektivnog, individualnog podsvjesnog. Mislim da je generalno jedino za što se možemo ufatiti kao neko pa, je mjesto s kojega, znaš kako idealno slomimo kiču. Kako? Šta kad slovim na pismo? Šta? si se zadnji put šta? postidio, ole mi to reći. ovo. Pa postidio sam se kada sam... Kad, kad sam slučan I slučan znaš, še, me... čašec, imaš li svoje svisti kad si vidio, ali istinski vidio, da je nekoga stvarno bila sramota, ali ne da je, da se pravio, da je lipo vaspitan i da je a, društveno prihvatljivu normu a, iskalkulisao radi dopadanja drugome. Ne, ne to, nego da je nekoga stvarno istinski bilo, bilo stid. Ja toliko rijetko to sretnem. Pa, Znaš šta, ja izbjegavam toliko ljude da se nemam gdje ni razočarati. E, kad hoću Te, možda nekome da se sviđam, onda se ponašam. Baš to kod muškaraca ima. Kad počne nekom da se sviđa u tom periodu dok ne osvoji toga, onda kasnije se pretvori u običnu budalu i konja. Tako i ja isto. Tako ja isto. Čim se upoznam s nekom djevojkom i kad to počne neko vrijeme da smo zajedno, onda počne mi da se delim i da bacam i da prdim i da sve. Ne znam je li to konfor, da se osjećaš dobro u tom konforu ili... Šta znam, a ne, a što jel uvijek moraš znam, da glumiš ja da, da, neđe, da, da nam je neđe utkano ono, još od malih nogu, to htijenje da se doklanemo drugima. A prvo majici, ocu, ja mislim da je to neđe ljudski, da to nije ni za osudit, ali da, da je ta manipulacija... Taj odnos između dvoje ljudi na tom at beginning levelu je endokrinološki jedna ozbiljna podvala, ali ne znam koliko možemo na to uticati, a i prijatno je priznat će što kad nastojimo. Ne znam što nastojimo. znači endokrinološki... A znači da je, sam, da je da ta htio? zaljubljenost jedna biohemijska podvala, mislim, dešavaju se, jel? hormoni koji bujaju, zar... pa onda ti, ne znam, je, trudiš to... da se dopaneš tamo nekome ko se dopao tebi. Reprodukcije. Tako je. To se vraćamo na onaj basic instinct, dakle nešto što je... Znaš kojero... šta, ja vidim isto u životinja, kao, kada pa on raširi perle, one svoje ogromna pera da bi ga neko vidio, tako je ovaj ogroman nabel dani sa Mercedesom, stane ispred kad fane da ga neko vidi. To je isto. Znamo, ne sviđa se svakoj ženi um, muškarac zbog istih stvari ili žena ne ulazim u to ko se kome sviđa, mislim da ljubav inače nema veze s tim. A, A znaš šta, ali moraš na drugu stranu skroz staviti novac. Zamisli ja, sirota na zgodan, kakav imam ja tu pravolaz? Ja sam ti rekla, se uvijek sve vrti oko moći. A moć nije uvijek samo novac. A moć je novac. Pa u najvećem broju slučajeva, ali uh, ne mora isključivo biti samo novac kada je u pitanju muško-žensko dopadanje. Uh, ja pričam isključivo iz pozicije ličnog iskustva, jer inače o, ko mislim... Ko će mene štjeti ako nemam gdje živim kao Pa ja kol, se nisam udala zbog novca. Moj muž nije imao pepela na muda kad sam se udala za njega. Boga mi ja imam pepela na muda, Ja sam pjevač. Pa eto, imaš neku vrstu moći koja se dopada ženama. Mene je mog mog, supruga privuklo to što se osjećala um, obezbijeđeno, a ne u materijalnom smislu, nego to je nekako životinsko da bi on skočio energetskom da se bije ako misliš, bi me neko dirao. Ja. <laughs> Jeste, da, sve je bilo na energetskom nivou. Kao, kao topal je bio. Jeste, <laughs> topal. Ja, ja, mo ja mogu jedino s njim se sada predstavljati, ali pošto sam ti rekao već 14 puta da imaš divne oči. Ja, hvala ti. Baš mi odavno to neko nije rekao, baš mi je drago da ti se sviđa moja. Lijepo je reći ženi da ima nešto lijepo, nekako se osjećaš prije. Znaš šta, dobro je. A živimo u nekakvom vremenu danas čudnom, vidiš. A od u tebe smogu mi, tu, živimo ovdje. U smogu, da. Pa lama glado, po lazarajeva ne vidi ti se. Kuća. Se. Ja sam ovaj jedna, ne znam. Krhka osoba. I, te kako. Ali mi se uvijek čini kad mi neko da kompliment da ovaj nešto stoji iza toga, neka namira što bi dobio od mene, živimo u tom vremenu, rekao sam ti, primanje i davanje. Pravo je, da ti snanjera. kažem, ja ne tražim ništa, ne znam ništa sam ti rekao, ako ti smeta, neću ti više govoriti da ću ti lijepe prijavne, oči. Ne, baš mi prijatno, baš ti hvala. <laughs> <laughs> ništa. Baš ti hvala. Ja ti kažem kad sam posljednji put vidjela da je nekoga bilo stid, zašto ti ovo pričam, zašto sam to, zato što sam sinoć o tome razmišljala, zapravo koliko smo izgubili osjećaj stide i koliko nam je to neđe kompas, koliko smo izgubili orientaciju ne, u prostoru. Nemo mene stavljati u tu množinu mi. Ne, ne. Dobro, izvini, nisam ni na tebe, nego nam ovdašnje društvo. Imam jednog druga dobrog, evo sad ću skoro da mu kumujem da, da, da ga ženim, što se ono veli. I, uh, ima li moć? Ima. A, intelektualno, znači... superiorno, intelektualno. Jedan najpametnijih ima koje moć. poznajem. Da, jako, jako inteligentan. Super. I što misliš, je li ga žena prihvatila zbog te inteligencije ili što ima novca ili šta je? Šta je moć tu? Pa ja mislim da je uh, moć, Uh, u, njegovom, u njegovom slučaju je apsolutno intelektualna, s obzirom na to da ga vrlo dobro poznajem i da ne raspolaže nekim materijalnim dobrima na koje bi mogao čovjek da se osloni naprotiv. Ali uh, mislim da odaje taj osjećaj sigurnosti, a to je opet, se vraćamo na ono, um, puko životinsko u nama je realte, uvijek je dopadanje prema, makar prema suprotnom polu. Izgled. Prvo. Uvijek je to ono što ne možemo umu objasniti, a to je nagon za produženje vrste. Ja? I onda mi ja ta... ga nemam, rekla sam ti malo prije to, to za djecu. I to je jedan fenomenalan vid slobode. Voljela bih da sam to isto, ikad dosegla, ali nažalost ne, nisam sklona tome da lažem, tako da slobodu te vrste nikad nisam dostigla. I nisam možda ni upoznala nekog ko je na taj način govorio o tom primarnom nagonu, jer uvijek nekako ovaj, u najvećem broju slučajeva sretam ljude koji su kao ja potpuno ovaj, u svijetu nagona i robovanju istima. Tako da pa baš nisi ti, drag... dok, dok pričaš o tome, znači osvijesla to. Nije ti to sto posto nedjelo na tebe, zato što <laughs> nije, pričaš o tome. Nije, ali nisam se sto posto ni otrgla tome. Znaš, koja je moja prednost u odnosu na one ljude koji potpuno žive u ovoj magli vašoj ili smogu kako god, što možda uopšte ne znaju da su robovi nagona. Pa, Znaš, meni a, se a, čini a, da je... vidi sad, a šta kad oni osvijete i kaže svaki ti čovjek koga sretneš, ja sam o, rob nagona, šta? Pa ništa, opet će, će prvog biti, naleta opet, nagora da opet, poklekne, pa ništa. Opet. Nagoniti ženu pa, opet. <laughs> opet će da se heftaju prvom prilikom. I, tako ili da... muškarca. Da, da. Ili muškarca, žene, ili muškarca, da je potpuno irrelevantno. A taj, ta vrsta nagona, prosto mislim da nema veze sa polom, da, da ne biram. Da to ni ne biramo. Je li ovo stvarno prava voda ili je samo ođe ovako za dekoracije? No stav... Ja sam žedna, ovaj, stavili, stavili malo su mi sustav. Stavili slušen. smo dlaku da imaš dlaku na jeziku. A ako vam na moj jezik primi, ja vas častim moj jezik. Čime? Njime. <laughs> Svaka vam što ste legazovali da se homoseksualci, žene, da ne govorite cije od pamti vijeka, otca mu jebe. A odakle potiče to otca mu jebe? Pa iz drevne ovaj, tradicije i bogatog folklora Crne Gore. Kad se pominje... Trna ne znam, stvarno, istorijski podatak, tačno kad se u literaturi prvi put pominje ovaj kolokvijalni izraz, nadaleko poznati i u mnogome prihvaćeni, i simpatičan u regionu i svijetu, ali je vrlo uvražen među ljudima i tačno se poznaje kad se uša u Crnu Goru, tamo gdje preste jebavanje majke i počinje jebavanje oca. Uša to u je na Wild beauty, welcome je, je, to the mountain je, ground. Trebali bi ovaj, crnice, granci, kad tu dali pečet, dobro, od sad jebem meni <laughs> došao moto negra. O ti mene što pitate li ću me ja ugušćavati u emisiji. Na me, dragi gledalci, da preslučujem džemper na opačke, da ga obučem i mnogo reći da je ovo bruk. Odlična se slika. Pokus sam da good. Jesu li ubacili u književni jezik to? Uh, Iko, skojotovanje? Ne, ne, viđi, od samo jebem i... Pa dobro, Viđi. vidite, po po nekom po nekim standardima kolokvijalni kolokvijalni izrazi koji odraženi vremenski period budu toliko rasprostranjeni, upotrijebljivani, u standardizovani jezik, tako da to su principi jezika od kojeg je nastao jezik. To nismo mi izmislili, tako da to jeste e, se piše neđe se, standardizovano kako kaže, da ne pa zašto ne bismo za ono što, što pričamo imali imali i slovnu oznaku. Iz Podgoricu Ne, to, to su ja, pagađe. A ne iz Podgorice? Ja. Ispo, ja kažem iz Podgorice. Mislim da sad pričaš o Nišu, jer ja nisam čula da neko kaže iz Podgoricu. To više kažu Nišlije. Ja. Ali ću svakako reći da sam bila na posa, a ne na, posa, na poslu. Da. <laughs> Kada sam se na njega popela. To je taj kolokvijalni bojkot padeža koje imamo u standardizovanom jeziku. Naravno, to ni uobičajeno. Mislim, ako pišem zvaničan dopis ili zvaničan mail, potrudit ću se da budem kulturnija nego što stvarno jesam. Ja, pošto se kod nas kaže da je si ba, a u Srbiji gde si bre, a u vas gde si oca ti je ben, jel? Ja. <laughs> pa ne, gde si čoveč. Gde, pa, gde si čoveč. Gde si brat. U što smo brat standardizovali. A ona, što isti. činiš, jel, jel to Evo isto? Evo ništa ti, ja bez veze. Jesi slušao rad rapida? Ja bez veze. Ni znam, gdje ono znam dje se Jesse kupaš. Brate, ono. Što činiš? To je husi. Bravo, A, oni dje, su Jesse sjajni. Broće, ali moram da čuoš i Rade Rapid, on je veteran ovaj, crnogorske kreative. Nije odavno ništa radio, ali to je njegovo Jesse, brate. Č, što činiš? e ništa. I ja bez veze. I on je jako lijepo ovaj, znao da u um, okviri, u note, ovaj, taj naš paši mentalitet. Dobar je Rade Rapid, pozdrav za njega. Meni su dobro ukvirili da, da, da buksao knjige stvarno. Uč, učio sam na pamet one skečave i ona, pogotovo kada se u selu pojavio tigrasti i smut. <laughs> oni su, vidjela sam za isto godinama kad više nemam idole. Ali ako sam ikad imala i dole, to su do Buksov knjige, oni su mi bukvalno Liga šampiona, oni su jedna da, jes, ozbiljna jes, su isto. Ovaj, rulja genijalaca. I sve što su stari, sve su luđi. Oni su stvarno genijali, uigram tim. A znaš šta? Teško je nekim ljudima da to, ja sam puštao mami to. Žeko, mama, vidi, evo, kaže, što je to? <laughs> šta ovo priča? <laughs> ne može ništa. Dobro. O, m, A, oni giriš, pričaju, onim, uh, oni malo njeguju onaj uh, arhaični, uh, genijalni crnogorski izraz koji, um, ko nema blizak kontakt ili nema nekog od predaka koga je slušao ili često ne boravi, nije, nije lako o, povatat neki put. Neki ja ga put. razumijem. Pa, eto, ti ga razumiješ, ali mislim da je tu frekvencija genijalnosti ona koja vrši selekciju, po mom skromnom mišljenju, a možda to nisam upravo, ali mislim da je to kvaka zašto neko razumije, neko ne razumije. A zašto uvijek ovaj govoriš da nisi pravo i da to skromna skromno mišljenje? Znači, ne, ne govoriš baš kao da si sigurna na utvrdu? Pa, m, zato što nisam sigurna. Ja kad sam sigurna, onda kažem da sam sigurna. Inače, kao i sve žene u najvećem broju slučajeva tvrdim da sam u pravu, ali nekako... Uh, ne mogu reći da mislim da neko ne razumije uh, buksovci, ono što oni pričaju, zato što nije dovoljno rasta o njihovom apsolutno intelektualnom, superiornom iz e, možda iskazu. možda to, da. A, mislim da ti to jesi. Samo ne bih željela da u bilo kojoj vrsti javnog obraćanja s nishodljivim tonom se obratim bilo kome ko nas gleda pa da uperim prstu nekoga i kažem ti je dovoljno pametan pa da razumiješ buksovce, ali to mislim. <laughs> o kako ti radi mozak haos. <laughs> ne daj Bože da sam spavala sinoć. Možda kako radi brzo. ne daj Bože da sam spavala u... sinoć. Čekaj, ubačuješ i, i strane riječi. I, I si i vidio kako sam se izvježbala, ovo što sam čitala nisam vrijeme gubila. <laughs> kako sam šela. A? Dobro. Da. Si... Jesam li sjela dobro sjela? Ovo. Dobro Sviđa je... mi se ovo. E, nisam stigla da pogledam tvoje podcast od nažalost. Ma što ćeš gledati? Ovo? Zato što sam bila puno opterećena ovom turnejom i gostovanjem po medijima, ali obećam ti da ću pogledati. Ma ne moraš. Jako se mi zanimljivo. znam da ja ne moram, da moramo da ne bih. Želim čovječe. Dobro. I ovo nije ono kao šlihtanje, znaš, kao ja tebi serdare, ti meni Vojvodo, nego ti si mi jedan ritko zanimljiv lik koji radi ovu vrstu. Podcast je sad, i sad imamo izle podcasta na mozet. <laughs> izle, Mačko, Znači, podkaste, za, za se si stisnuo. Otvoriš režim podkast. Podcast. Što je to? Če li prolazi tova era podcasta? E, tvoj mi podcast među boljima. Nisam ja ovaj, sviđa, sviđa mi se, Sviđa mi se ova nošlantna forma u kojoj ti tako fino <laughs> to radiš. Uh, bez neke... Nemam nema i mi taj prizvuk, prizvuk komercijale. Bila sam na 15 gostovanja prije nego što sam došla kod tebe i uvijek se osjećala neka tenzija, daj šminku, daj preglede, daj što se desiti da. kad Kad se vidi nakon određenog vremena da podcast ne donosi novac, samo će se ugasiti. Pa dobro, uh, izraz <laughs> je ok komecijala. da mijenja formu. Nekako je... Uh, uh, pazi, ja kad sam krenula u, u svijet interneta nisam imala namjera... Prije koliko godina je bilo to? Prije šest, sedam godina. Ja stvarno, istinski ti kažem, bez imala pretvaranja nisam imala pojma šta je influencer, niti što to znači, niti se imala ikakvu ja sam krenula da se dobro, dobro a odakle, zabavljam. I onda je od onda postao nekakvi svjetski trend. I ja sam onda rekla, a što me boli uvo, ne bole ni mene pare, nu ovamo nasloži koji euro. I onako se dobro zapavljamo. Sa zavoljeno. strane. Ajde, bogotije, dobro, nisu... Može, možete da pođete u budvu dole da, da A ne možemo, nema krafu. baš toliko para, ne prečeruj. Ima se tu za sutomore, za jedan dan vozom da se ode, ali ne, budva to je već elitni turizam. Bio sam u Herceg, novom sam išao dvije godine, znaš kako mi se sviđa Herceg, samo nema na dole plažu, čak sam jednom isreo ramba dole Popili e pa on je iz i on je jedan ozbiljan genijalac. Ali predivan je Herceg-Novi, stvarno. Jeste. Jeste Herceg-Novi jednako kulturica, jedan baš lijep kulturan gra grad. Igalo je lijepo, Petrovac je lijep. Mi i, u Igalo objašnjavali smo dole, Igalo je turbo folk, a ovamo Herceg-Novi nije turbo. Ali nije toliko, nije ja mislim, turbo folk. Mislim, ne znam, nisam, bog me, odavno bila po noću u Igalo ali ono znam da je tamo na institut uh, Simovi Milošić. Mene vas da kad kažeš Bože, ma prosti ja onda očekujem da sam iščašila kuk ili da sam došla u nekakve godine da mi nešto dos, šljoca. Pa da ne... dostar iščeka, te sve će Bogom, da počne da šljoca. A toga, 38 godina, to ti je tu. Znači, sad ćemo, po, od, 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 odavljen ćemo ljetovat po instituta i banja. Ali dobra ti je linija, Baš ti hvala. Kad sam sve... te zagrlio, to što ne ide, mama, ja sam za ovoliko pripremio pa. ruke. A, ono, a što se ti djelovalo debelo? Što živalda. si mi napao ovaj džemper? Ti... džemper ti taj visi. Pa je, dobro. Da kad visi samo džemper, to je ovaj, ispravljivo. Ezekacija. Kaže li se tako ili sam to sad izmislila? To se da ispraviti, da, ako je kolokvijalno prihvatljivo. A, a jesi me razumio, jezik tome služi. Dobar, ja jesi no. htjela Evo, da kažeš kad džemper visi, to je prihvatljivo, a kad visi muški reprezentativni organ i ženske dojke... Pa dobro, dojke. Kre, pazi, to je prihvatljivo. Sve stvari izbora zavisi da li neko ima pretenziju da on ima svoju primaranu funkciju ili nosi samo kao Kad se star Ordenje. nema. Kao kad, Kasi... paloga junaka. Kad si star nema više funkcije. Dobro, ali možda je imao. To mu je primarna funkcija, isto kao što je dojki primarna funkcija, da doji pa su mene žene razapela zato što sam ja promovisala dojenje na javnom mjestu, jer eto, za Boga miloga, kako sam ja smjela sebi da dozvolim da skinem, da mi sinovi vide sise. A kako na... Pa ne znam Pora kako dojka. su mislili da ih dojim, ali evo nisam probala preko Bluetootha, to mi stvarno nije palo ni na pamet, ali sigurno sam da tehnologija i se ide galopirajućim koraci na tom pravcu. Ovdje sam iskružila i Ma ništa se vre nije lopic. vidjelo. Pa nisu ništa vidjelo. Ja sam htjela samo da podrži žene, zato što, nažalost, samo 13% žena u Crnoj Gori do imeni, to jedan poražavajući statistički podatak. Pa šta, šta djeca za... jedu? A šta jedu? Ovo je za peteke, one. Znaš kako, kako je govorila meni moja majka, dok ja nisi imala djecu, mala djeca jedu čokoladu, velika džigiricu, tako da to, to. bi bio odgovor. Mene sestra doji sad, ona doji na javu. Tebe doji, ne, gdje tebe ostavio? doji. Mene doji. Pa dobro. Ti si odojče. Jel ja ti sam odojak. Mene je majka ona je presala rano dojiti ujutru, tako da sam ostao željan dojenja. dojenja. Pa kažu da se djeca vezuju za majku dodatno. Dojenjem koje traje, a ja kao jedna crnogorska majka dojila sam ih dok im nisu brkovi nikli, jer važno mi je da znaju da je majka najbitnija žena u životu. Samo, samo da im se, da se ne javi Edipov konfleks. Edipov konfleks. A kako se zove kad dijete voli oca? Kontra Edip. A, kad voli oca, onda je oca mu je bim. <laughs> ne, no, elektrošok, ono je elektrin kompleks. Kad um, divojčica u liku oca traži ono koji će... Ma ne njegoša, čovječe nego traži onoga koji će praviti djecu i to je onda morbidno, ali psiholog to tako analizira. Znači ovamo je Edip, majka i onda, ovamo je Elektra, ili Elektra, sam pobrkala, nisam spavala, ne znam, ali čini mi se kad sam to čitala nekad, me, svašta me zanimalo. Zato sam prsla, se, su mi se prvo mučkale ideje u glavu. A zato često muž od, od žene... To se zove elektrono liči kao... Na liči na oca. Ne liči ni što. A žena liči na majku. Na, na, primjer, moja djevojka liči na majku. Sa, na, sad, sad, kontam ja, ja e, na mi djevojke ličile. Nisu da. baš na majku. Ne? Nisu. Ali volim plave oči zato što mi mama ima plave oči. Jel da? Pa i ti imaš plave oči. I ja imam plave oči. Da nije oči. to Pre, mi mama. Da nije samo ljublje. Sviđa ti se kod drugih ono što ti imaš? Pa znaš šta što se tiče samoljublja, to... Ne izbacujem. Znaš šta, kad izbacim svoju sliku na Instagram, neugodno mi A vjeruješ. A zašto? <laughs> ja sam stvarno sam primijetila da nikad ništa ne izbacuješ čoveče, sve nekakve umjetničke, da, ne svoje mrtve slike, prirode, nekakve ne znam, mačke neugodno. po čošku ovadjici. Neugodno si, mi. I nekakve po, pozore, o, pa ih ofikari na pol. Kako sam sliku ova mrtvu mačku, pregazio je auto. Kako mi to odjezi? Lela prešla preko mrtve mačke jednom, ja vozim na sukolim samo... pa dobro, mrtva priroda, to sam rekao. <laughs> na platno. A što ti na prvi pogled ja stavi tu sliku? Neugodno. Što mi je neugodno mi. Mene neugodno kad slušam svoj glas. Svarno? Da. Pa kako ti onda slušaš te. ono kad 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 pa ne opališ ono zato što ja je ja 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 pričam, ali čujem nekad ovaj desi mi se da da čujem muža iz druge sobe, gdje tamo pregledava moje storije, ono što je ono bukvalno ne znam, ono je baš ti, mi je, baš ja zavljala, mi je, uf, to mi uvijek nešto neugodno. God Nije sam... mi sliku, ali glas mi bude baš nekako teško da slušam. Svoj. Gledao sam juče ono kad govoriš ljudi kad misle da si ovaj, ljudi misle da si ovaj, ljudi kad misle da si pošten, ljudi misle da si glup. Ljudi kad misle da si obuko zeleno, misle e da si musliman. E ne bih ti ono mogla sad ponoviti da mi daš ođe 500 eura i ponoviš što si rekla. Pa kako si zapamtila nakon? A ko nakon? zna, nisam zapamtila, sam bila popižjela pa sam se, na se na, snimala na aerodronu da izgubim vrijeme. A vidio sam aerodron, da. 16 sati pa sam pojela, popila. A ne znis znala više što ću aj reko. Nema što ono da upalim kameru da budem pametna tako u najbolje vrijeme. Kako podozi? zove ajde za novu podgradu? Nikola Tesla. A, a ovo je sa Nikole Tesle u u o Beograd. Golubovci, aerodrom Golubovci. A Golubovci. Podgarci, da, da. Ja Ali moglo da bi se, se za njegoš. njegoš? Vidiš, mogli bismo neku narodnu inicijativu da, da, da podnesemo da bude njegoš. Ja sam imao isto onaj, šta, onaj volju da iz, izađem gore u na Njegoša, pa sam pitao Gore, isplati li se, kaže, isplati ako si lud. Koliko ima pet hiljada stepenica? Ne znam koliko ima stepenica, Jez mislim da gore? nema, jesam jednom i više nikad. Pa što je, je li pa, Ako se jednom popeo, više, on se popeo gore i osta gore. Ja nisam mislila da mrijem, tek, tek je kad sam se išla, rekla sam neću više. Možda bi to bilo, znaš kada, kako, kako bi vježda. to sušaj mogao... Slušaj, podvali da. danas ovim mladima da idu kod njegoša. Rećim da je to strašan street workout i da se tako namrtvo troše ugljenih hidrati. Jer danas svi nose nekakve satove, A ja, ja, dobra, ja sam stvarno ova malo starija generacija, ja ni na ovo umijem da se snađem ko bi mi vjerova, ali imaju ti nekakve satove, to sam vidjela i moje mužnosti. I onda A, i dobro da. i koliko su <Pedro> pojeli, zamisli, to su stari naši djedovi, stalno su mjerili koliko su pojeli proje, proteina i ugljenih hidrata i masti i vlakana. I onda tu mu nešto pulsira, pa on im reče, moraš preći 20.000 koraka, ali si nikakvi muškarac se je pojesi jednu baranu gore da se pa revitalizuješ, pon, da no tako kaže sad. I jedan proteiniš u šejk. E pa možda bi se mladi tako mogli motivisati, ja sam stvarno bila jednom baš davno, baš davno kad sam bila, ja mislim, osnovna škola, znam da mi se u svi je zavrčelo i zamrčelo, prelipo je gore. Uh, slušala sam da se vidi bar, ja nisam vidjela, da vidi se more, vidi kad ja. je vedro, vidi i mauzolej je prelijep, prelijep je vazduh, prelijep je osjećaj, doći znajući da je jedna veličina kakva je njegoš gore, ali je pravo da ti rečem da ti duše spane i dosta je jednom za života, ne znam, koli uzbrdo neka ide opet ja Treba napraviti challenge, da, idu, Eto, da se challenge, bravo, to, challenge, bravo, to su te. Kao, te krucijalne, motivišuće riječi u vrijeme na Glavna, glavna nagrada, sat i mobitel. <laughs> iphone 15 i ovaj Apple Watch. To je Apple Watch ovaj, što je, nije okrugljivno ali on mjeri se ovo koliko imaš od kucaja, koliko imaš koraka, koliko kapljica, znao, koliko si puta prnuo, koji su ti izduvni gasovi, projektili, mentili i to. Koliko posadeš. E, koliko si onda, koliko si zagadio hemisferu, kovi onda, po tome, vi ođe ne bataljujete od izduvnih gasova, jer smog vam je još stoki smog, može čovjek maglu, maglu da reže, ka Ana Brajić ođe kod vas. Ja mislila romantično, ono, zagađenje, Dobro bilo da, da naprave to i čak da šta čovjek misli. Zna, kad sjedem, a ja i ti se sresnim samo upravljeno šta da pričam sa influencijom. A nema, ovom, a to ja pravo reče, mislim, a, napravljeno je tajna. sve da ne mislimo. Tako da sigurno idemo i ovaj, ka tome možeš da budeš bezbrižan. Da će drugi nam priča što ćemo da mislimo, mada mislim da je to uraženo u narodu, čim je nastala politika kao zanimanje i strategije manipulacije masom, tako da idemo ka tome, možeš slobodno da počineš, u jednom trenutku ćemo imati taman, pa tako, možda ne sat, ali nešto će vjerovatno smisliti što će nam i ono što nam pane na um, šklepit na šamar, da nam reču da to nije tako i da to nije najbolje za nas, nego smo se mi otrgli kontroli, pa idemo nizbrdo. A znam šta je isto to dobro bilo kad je korona bila, kad su rekli u vakcinama ubacit će neki gađet da te prati i, i, i narod se prepo neće vakcinu da ga neko ne prati. Pa ko će tebe sirotinu da prati? A ne, no, prati? kada nas ne prate <laughs> <laughs> i što predavanje, o, to je predavanje nama, običnim predavanje. ljudima. Ja sam običan čovjek koji je podložen i strahu, i manipulaciji strahom, jel urođeno je da se bojiš neđe od smrti, da ti oni umjesto da, ti, da, da, da te edukuju na taj način, da se ti odmisli, oslobodiš, jer misli jesu zatvor, kako god da kod drugi neko misli umjesto tebe, to je opet zatvor. Mi smo kako god obrneš najbali. No ne bi rekao ja. A bogo mi, u ovaj sistem vrijednosti sloboda je utopija. Da, ali ako... Ali neđem, mislim da, da je, ko, je moguće očuvati zdrav razum, ta težnja kad to je utopi, taj mehanizam za preživljavanje. Bar mi se tako čini. Pa evo, preživi smo svi, sve, i korona i, pa, mislim, i čudovišta. Pa mislim, vidi, lako da ti kažem jednu s obzirom na to koliko uh, su naši uređaji praćeni, putem svih ovih aplikacija gdje mi ne gledamo ništa nego klik će maja, Mi, smo, mi imamo kolektivni, na svjetskom nivou, poramećaj pažnje. Mi niš, ja prva, ja počnem sad u svojim. Se ja sad kao mome sinu ne dam da on gleda ekran, da mu se povezuju neuroni, da mi on nema poramećaj pažnje. Ja druže, ne mogu da gledam ništa dužo od 10 sekundi. Izludio me TikTok i ova, ovo što gledam i gdje, čoče radim kao rudnik. Ne mogu, bre, nemam pažnju više, ja sam nekad mogla šitam 15 sati dnevno. Pa zato ne možeš da spavaš. O. Pa naravno da ne mogu, zato što su svoje beta frekvencije, znaš, da su možda ni ta lasi beta frekvencije preučestale da je to ovo dana što se zove anksioznost i depresiju. Ja to teoretski znam. Pa što Ali ne ostaviš je... u drugu sobu kad legnete? Dobijem napad panike. Dobijem se... napad panike da Ma ništa do... više ne kontrolišem. Ja, I to do... sve, znamo. Kako ne znaš kakva je to zavisnost. U, Nikako, po... to je, to je, laka, to je ozbiljna robija. Pa moraš ti konsultovati lekara. To je slučno lice. Sučno lice. Da, slučno lice. Da, da. <laughs> Savjetovali su mi... <clears> Mada nisam razgovarala sa psihijatrom, samo iz razloga što nisam zaista stiglo proteklih nekoliko mjeseci, ali se radujem da ću, da ću posle praznika, nadam se, naći vremena za sebe, malo. Da. Razgovarala sam više puta sa psiholozima i volim, volim da odem na, na psihoterapiju, ali su mi savjetovali kao jedan ono dobronamjernu stvar da sat vremena prije lijeganja, upravo zbog moždanih talasa, jer znaš da oni moraju ići u niže frekvencije da bih mogla biti u miru. I nakon buđenja da ne bih odmah udarila na te beta frekvencije, da bar tih sat vremena ostavim to krničko i življavanje na dopaminske receptore i ne možeš da shvatiš koliko je to teško i koliko... Ovo ujutru mi uspijeva uspijevam i zato što sam ja jutarnji tip i u meni moj mozak sad uspijevam vremena, ja. da sad vremena da ne Nadiraš. diram, ali pazi, ne, <laughs> posle, posle nedelju dana prestanem da brojim koliko je prošlo, jer ispočetka ti gledaš na sad, to je klasična da. kriza, zaista nisam imala krizu od substancija, ali sam imala recimo kad sam na dijetama, pa još koliko, još koliko do cilja. Uh, uh, Ali prije spavanja šanse nema. Iskreno, istinski sam zabrinuta za sebe što ti kažeš, ja znam da mi to stvara problem, ali ja sve više i više gledam i znam da mi to puni glavu raznim sadržajima, ali mi stvara nevjerovatan privit kontrole. Ne što ne zove liš muža da te zaključa? A šta, šta je uradio ko me zaključao? Ako je telefon sa mnom? A, a bez telefona da te zaključa. Pa ja bi gubila. <laughs> Pa ne znamo da ništa, samo nastavi. Pa viš samo da truni, nastavi. truni sine, evo ti truni. heroina, bijež od starnosti. Da. <laughs> Drogiraj se. U, užas. Ali vidiš, dje, djeca gledaju tebe i onda, a, A ti njima govoriš... Ne samo to, nego, ne nego zamisli načine. ti tu kontradiktornost, zamisli kako mene moja djeca treba da dožive kao jednog licimjera i ja, jedan mjera. neautoritet, jer on je po principu ogledala džabe. Ja pričam na moje s hamburgera koja žaćem hamburger. Da. I kako ja da se zvučem u ovog sosa u koju sam. Jer ja njemu, ja njemu još mogu da zabranim. A da zdradim kad on bude bitmo 15, što je govorila moja baba, pa udari donja pipa na sve moguće i na bubre opne i na mozak i na moždane o, vijuge. Da, dobro, mora onda... A onda ne bude čuvama, majku, a majka ga nije sačuvala od njega Formoni. samog. Tako je, prosto sam mogla to reći, ali zašto prosto? Ja sam žena. A dakle, znaš šta, nij, nisam bio baš tako nadaran dok sam bio mali. Morao sam otkriti sam sve. Jesi ti, jes ti bio dok si bila mala ili je bila samo neka promjena? Sa moždanim vijugama. Čula sam jednu fenomenalnu stvar, nedavno od jedne cure na TikToku koja je rekla sljedeće. To je da ljudi koji su stekli, ajde kažem, vještinu, da nasmiju druge ljude, da budu zanimljivi, da drže stekli? pažnju. Stekli su je sami razvijajući je kroz svoje odrastanje time što nisu bili primarno fizički dopadljivi i da su kasnije, da u današnje vrijeme fizičku dopadljivost možda kupiš i to je dobra vijest. No, Ma um, ne, ne znam. da, i da su to posle sebi ugradiš, mogli dokupiti, pa može promijeniti pa, apsolutno svoj potpuni, svoj lični otpis u onom pracu koji se tebi dopada. I meni je to fenomenalna vijest. No što, ali za nekome kome se sviđa. Ja uopšte nisam ljubitelj da poljubim nekoga koji ima napuha. I ne, to je potpuno pa ok. I ti onda nećeš, ali ti onda nećeš ljubiti djevojku koja napuvala. Dakle, Zamisli kako je osoba ta unutra koja se ne sviđa ona sama ali kad, sebi. Ali, Šta ali to znači? da ti kažem jednu stvar. To znači da ona kompenzuje to što, što sebi nije dovoljno dobra. Znači u odrastanju ona je uvjerena. Da li je kroz nesvisno postupanje roditelja, da li je kroz nešto A, što je bilo odbačeno u familiju Kako će biti meni dobra, ali ako nije sebi dobro? ona sebi mora naučiti da bude dobra? Da. Nažalost u današnjoj kulturi ljudi misle da to dolazi s polje. A to je njihovo pravo i ja ih osuđujem zbog toga. Nažalost, Na žalost, na tužna vijest je, Čak je da prihvatanje sebe Meni je dolazi To. Tako je. I čula sam nju da završim, ona je rekla da Ajde. su to najčešći ljudi koji nisi bili primarno dopadljivi u odrastanju, pogotovo u odrastanju, mi jako ja, volimo da pripadamo. Zamisli kad ti odrastaš pa si odbačen od svoje vršnjačke grupe, to je svoja vrstna trauma. Jo, ja mogu šta reći šta da sam neđe bila za te, te traume, pa ja sam... ali ja sam... Ja sam um, E sad i to moj temperamentalni su svi koja... U meni je to je rađalo borbu, inat i prkos. Mm, ti se o, osvećuješ njima o tako svojima je, u djetinstvu je, sada je. ovim, jel? Svi te Možda. moji očekuju željno. Željno, željno. A u pustinji sjede. Jeste, bukvalno Fata Morgana. Hrastom. <laughs> Tako da, ova, eto, ne znam što sam htjela da kažem, ali Boga mi sam i ja bila odbacivana i nekako sam uspjela da Meni se da sam ja kroz odrastanje zapravo učila da animiram sebe. I onda se na putu desilo da sam ja uspila da zajebem još nekog, pa je to izbašno. Pa, znaš šta? Šta je ja to, u, uvijek meni govori isto kako ti uvijek, joj reci nešto normalno. Ja govorim uvijek duhovito, ali, ali normalno govorim. I onda sam ja vidio na konečnom vremenu da u stvari ja zabavljam sebe, tako a je. ne ove tamo. Pa tako je, mene je sad pitao, sam napravila liniju kozmetike, pitaju me, znaš, ono kao, šta je bio tvoj primarni cilj? É arco A ja stvarno nisam imala prvi primarni cilj, kao ja sam preduzetnica, ja i imam veziju obogaćenja. Ne, euroviziju. Ja uopšte nemam, ne, imam euroviziju obogaćenja. Da. Nego, brate, ispucale su mi usne i to što sam ja do sad probala je hemija koja mi remeti pH vrijednost kože i onda ja što više maže, me to više traži. meni to nešto bilo odvratno, ali nikad nisam pomislila da bi mogla ja nešto napraviti i da su stvarno najveće stvari prosto jednostavne, zato što nam prodaju nešto drugo. I ja sam ti to probala sama, meni to pošlo z rukom. No, okay, to je on. djesta, to nije ništa, ne, iskreno ti kažem sad. jedan ja nisam, baš nisam. Jedan. Možda imam ukola, da ću ti, možda imam šljivu, pek me za šljiva. A ima muški, čovječe. Čega? Ima muški, poslaću ti, nisam ga ponijela. Ma ne, ne, ne prolazi mi to slati. u Crnogoru, da daju rad mi malo reklame, čovječe, neće Crnogorci, mažu usta. Što je stavimo... Pa zato što Staviš sam došla ovde. da pričam, a ne da se reklamiramo. Od ovdje mi je reklame lako. Ili trebala, si, trebala si na džemperu napisati? Smak. Ne, e, na džemper. Pazi, vrhunska je zaista nevjerujem u slučajnosti. Fokus on, the good. Ovo jeste jedna new age shit dobra priča, ali činjenica je da je energija prati pažnju i da bi moguće dobro bilo razumjeti ovo sve. Znaš šta bi se vesela kad bi izbisalo jedno ovo? Aha, prevrni <laughs> samo ovako malo. Evo, ovako, pazi. Eto, focus on the God. Fokusirajte se na božanske energije, kao naviđene meditacije sa... Ajde sada sjedite u lotus, u položaj lotus ili polu lotus, da ti tu bez misla. <laughs> Vođena Dobar meditacija, a meditacija odsustvo misli. Dobar je onaj bio što je bio na televiziji, onaj kad je govorio narodu, upalite, stavite jednu krpu, razbijte jaje. Zamisli kako je narod duboko neinteligentan i mi, se, mi, mi se žalimo što nam uvijek pobjeđuju duboko Zato što vjerujemo lako da će političan. nas uvijek spasiti neko koje je izvan nas. Vas je spasio NATO. <laughs> Na, na to. <laughs> na ti, to. Šta bi ti je rekla na to? Na to. Na to. <laughs> mi u Crnoj Gori, kad drugi kažu izvolite mi kažemo na. Na ne, ne, to. <laughs> vi, vi kažete u Crnu Goru se u crnoj Gori kaže. Gori se kaže U Crnu Goru. U drugim državama kaže izvolite mi kažemo na. na. Na to. Evo ti to. Na i kod nas se kaže to, ali u nas najviše govori to kerovima kad baciš ono, na. Ne <laughs> krmadima, Stari plasladim. Stari ker, kada u nas nema... Pa, Ovo mi nama i majka na to. I žedi to. U nas ima na malo krmade federacije, ima većinski su muslimane. Da, da. No dobro. krme, no gud. Pa dobro, no, no, no guda. Hvala što si obukla zelenu majicu. Hvala i tebi što si ugostio zelenu majicu. Lipati, li, li vi kako sam ti su uhlopila u ovaj enterijer. Kaže se enterijer? Da. Ili, ili, kako se kaže? Enterijer je... A kad se napolju seksaš, to je seksterijer. Seksterijer? To je, po, to je, brate moj, <laughs> pomet. Terijer koji oplođuje druge kuje se zove seksterijer. Seksterijer? Ja se mala pitbull seksterijer. Imaš li ti, jes li ti cat ili dog person? <laughs> ja obožavam krave. O, ja volim one trepavice u kravasu. Ja volim predim. krave, baš volim krave. Nemam neko obišnjenje zašto volim krave, ali eto, krave su mi nešto... Zato što imaju unutrašnji mir, ona samo pase i preživa. Eto, ti si mi razotkrio moju potpuno nedefinisanu i odavno nastalu ljubav prema kravama. Ja volim krava zbog trepavica. Pa onda voliš i starlete. Znaš šta bi do, do, dobro bilo? Da ima čovjek onaj, ona uh, onaj sposobnost da preživa. Kad ideš na neki događaj, tamo najdeš se kokonj. Samo sa ti se ono povrne. A? <laughs> I dođeš kući, Pe... da vraćaš. E kako bi to bilo? I vraćaš. Dobro, bil, dešavalo se da vraćam, ali od previše nasipanja, ne radi preživanja, mada što znam. Mislim, kad bi mogli tako da recikliramo, mi bi to, mi bi to nazvali homo sapiens reciklaža. Pa bi to izbrandirali da napravimo da napravimo. bi bilo da... Ali, ali ne bi to napravimo. odgovaralo ekonomskom sistemu i prosperitetu. Da, kad bi... Jel možda, možda, mogu Kako ljudi da jedu... Kako bi u svjetsku ekonomiju da preživam? Možda bi ljudi bi mogli nagradano? da jedu svoj... Uh, e, Feci. onda Feces. Bi, Feces. onda ne bi bilo ništa, ovaj, ne mogu da prodaju u pr prodavnicama, tako da bi Svet je to moje dragi laka i jedu i prodaju, a mi ha samo tako da sve u najboljem redu. Cvjeta ekonomija, osim kad nije. Znaš šta, onaj, volio se, uvijek sam želio da sagnem se ispod krave, pa, pa da onaj... U... Usta čistom mlijeko, jel? Isto sam želio da oši sam ovcu. Nisam nikad to opsu. probala, a znaš šta sam čula? Oči sam šišao. Jel da? Da, u spot. Ja, sjela sam se sad, Lavita Bela, be, Roberta Beninija, ne znam zašto sam se na to asocirala ali nije ni bitno. Nisam A, nikad... o, La <laughs> Vita je bela, beautiful life, kada najmali, je izađe? haos. I Night on Earth, gdje on ovcu, kozu, mislim mislila sam na to, ali dobro, La Vita je bela jedan od naj, naj, naj filmova, najmoćnijih na svijetu, kad majestra Roberto Benigni nešto mi to je posjeća njega. Nisam nikad probala da pijem mlijeko iz kravlje sise, ali sam čula jednom da, čini mi se u Japanu, da. O, pritom ne raspolažem provjerljivo, tačnošću ovoj, ove informacije, neđe sam čula po koloarima, ali bila super zanimljiva informacija, neđe u Japanu možeš da piješ um, mlijeko iz ženine dojke, a da ta žena nije tvoja majka i da zato platiš. I to mi je ono, koliko mi neđe fascinantno, toliko mi je jezivo i sumano, to je jednu ambivalenciju izaziva u meni, radoznala sam, ali brati se s obzirom da znam koliko se majčino mlijeko spravlja za onoga kome je namijenjeno. Oh, da u određenom da, doba dana, probiotik, mast, prote, znači, naši smo li to učinili, A vi, a vi a ne znam. Ti si rekla da u Crna Gora majke ne doje, a Crna Gora je objavila rat Japanu, tako da bi mogli sad iz Japana... Da, da doje, izvezemo dojke. Da, izve, da uvezete dojke. Da ili si sa, is, o, is, ili od dojčaci, si savčad, sa da uvezemo. Što, Nešto to odvoje. Pošto ste, export, pošto import. ste sisari. <laughs> Jeste, mi smo sisari. A, možemo da uvezemo još sisara, ali možemo i da izvezemo do ilja. Ili da uvezemo do ilja, a izvezemo, izvezemo eksport, import, svašta. A misli se da su političari isto sisari? Statistički jesu. Na papiru jesu. Ma da ja ne poznajem političari. Posisaše sve? Pa posisaše sve. Neki pa... dan je bio ovdje jedan političar kod mene. Vjeruješ da sam se iznenadio kako je inteligentan i dobar, ali ne, možda ovdje, a tamo kad izađe odmah, može, ko znaš šta radi. Pa, znaš kako, ja duboko vjerujem da um, ima određenog spleta okolnosti koji nas... Ima jedna izreka u Crnoj Gori, ali zaista nije primjerena da je kažem, jer je u pitanju psovka, ali onako... Um, a skraćena, skraćena. Je, ne, ne, je, k, no, prilika. ne mogu biti toliko... Ne, je, k, no, prilika. <laughs> reći ću ti posle emisije nije nije primjerena zaista je baš vulgarna ali baš istinski i ovaj opisuje um, onaj ruralni folklor mentaliteta ne samo Crne Gore nego Balkana. Balkana I da. taj splet okolnosti može da utiče na izbor čovjeka, ali izbor čovjeka uvijek njegova volja. I uh, odričući se toga svjesnog izbora uh, i postavljajući se u poziciju žrtve mi zapravo pravdavamo neke izbore koji nisu dobri. I neđe smo toga svjesni. Tako da, izbor, da se baviš politikom i dalje tvoj izbor, iako ste možda neke okolnosti na to navele. To sam htjela da kažem. Ali nemamo mi, nemamo i izbora mi baš nikad neće doći neki. Ima neke... mi, Bogu, mi imamo svake četiri godine, Ko? a evo zadnje tri godine imamo svake 20 dana, 15, dva mjesec. Stal, mi stalno imamo izbore. Nama su stalno izbori predsjednički, lokalni. A nemaš izbora ljudi. Šarnik je bilo 45. Kako nemaš? Ima svako malo imamo izbore. Mi igla samo, igla samo, samo dok nam duša ne ispane. Svake godine ne daj Bože da ima ono da su ka kapečat udara kana pasoš. Da lično ne bi imali đeviša da je ošibaju koliko sam puta glasala od 18. godine, ne znam što bi ti rekla. Pa to kako, kako si glasala, zato vam je tako. A Ne tako... znam kako kad ima 23-4 godine. Ali... ali ne može nikad doći neki čovjek koji će biti uh, za narod. Jer niđe poličari u svijetu ne rade za narod. Što bi i u nas onda radili? Pa lijepo što si to pomenuo, zato što ljudi sa ovih prostora mislije da se ove stvari samo dešavaju kod nas. A mislim da je generalno politika jedna disciplina u kojoj se igra po takvim pravilima. Pa igra se tamo, da. I ono, ili jesi ili nisi. Ja, na primjer, znam da, da nikad ne bih mogla biti, možda bih uz određene, uz određena velika odricanje i uz određeni trud i kad bi me nešto motivisalo da, da uložim, investiram na sebe, da bi možda uz najveće napore mogla da budem neka eh, osrednja klizačica na ledu. Jer ja u tome sebe ne vidim, meni gracioznost u pokretu nije data. No, dobra, Razumiješ? Šaš... I onda, a, pa kad bi se baš napregnula, možda bi se moglo poklizati s kraja na kraj da ne, ne iskarljan kukove i nogi iz kukova. Ima... Ali postoji, uh, posto... znači, o, samo je pojenta mog izlaganja da nije svako za sve. Da oni ljudi koji svojvoljno um, uh, idu u disciplinu koja se profesionalno bave, to obiraju zato što su nečim od određenih karakteristika koje su neophodne predodređeni za tu vrstu sporta. Ajde tako da kažem. Što to ispričava, lišuš? što se može korumpirati, jel? Ja. To je samo jedna disciplina. Ja ne, Mislim, ja, ja ne poznajem i... lično političare. Sada sam nekoga znala mimo onoga što ih znam sa televizije i sa onoga što oni dozvoljavaju da, da mi upoznamo. Da. Jer uh, politika je jedna disciplina koja se bavi određenim uh, kategorijama koje nisu poznate meni kao običnom čovjeku Nislim. osim onoga što znaš. Prvo I moraš ono... lagati. Pa ja ne bih nikad, neću da kažem, ne bih nikad, zato što, što sam vodu u životu rekla ne bih nikad tome <laughs> ono zavrata šačerao i po glavi, pa pa, oćeš, oćeš, oćeš. Tako da neću reći neću nikad, ali čini mi se da se ne bih mogla baviti politikom upravo zbog onog osjećaja um, poštenja, osjećaja stide, osjećaja toga da je primarna moja svrha da bude na usluzi narodu i na usluzi dobru. A mislim da sam ja samo jedna budala pa kvažiri i u idealima. <laughs> možda i oni krenu tako i kada vidi tam, u, ima vila dole jedna će biti tvoja ako nam izglasaš ovaj zakon. E pa zakon. to je ona alavost sa početka našeg razloga. I onda kontaš, i onda ti kontraš, pošto pa nije za tu vilu, jebeno. Znam, ali ne postoji ništa na svijetu što je i kad ikad iđe dobio za džapaje. I ništa pa me dobro, na svijetu nije beće... to naučilo kao ovaj posao koji radim. Pa ne, ovako moraš... ne postoji ništa za džabe. Pa to, Nego to... Pa to ti kažem, ali, ali šta moraš zakonati. Ali šta si spreman Protiv da daš za tu volu, volju? Pa eto, moraš obraz. E pa obraz. eto, ja tu vilu obraz. ne bih mogla. Obraz Razumiješ, sad ću ti reći zašto. Zato što ja ne bih se svojom, ne bih morao nikad niko da prst u mene. U najvećem broju slučajeva dano to ne bih ni znao. Kao što ne znamo, ne mi možemo nagađati, ali mi ne znamo. Ne raspolažemo konkretnom informacijom, ti možeš izvući papir reći evo ti si sad tu, Oni ne dozvoljaju dođi do toga. A šta ti kažeš sad vašim milionerima. O ti si ovo, ti si ovo što on kaže, zatvori o, ne, vrata. Ta. Ne, ali to to opet se vraćamo <laughs> na moje prethodno izlaganje da u to ulaze ljudi koji su sviješ, svjesno ušli u onu kategoriju za koju su predisponirani i sposobni da u njoj plivaju. Nije dakle, sve za svoku. Samoglasama za takve ljude onda. Pa na kraju. O, ti ti nemaš, ti nemaš među ponuđenima za koje bi Nemaš, mogao glasati ljude koji su Nema. tu se obrali ne stađeni nego u najvećem broju sučeva. To su ljudi koje tu dovela ambicije i plan da se nađu upravo na tim listama. I onda se oni do smrti nadmeću kao u dinastijama, naroče u Crnoj gori. <laughs> Tako da ovaj, Ali imamo mi izbor. Ne treba priječati. Šta? Da idemo pa imamo u Njemačku. Mi izbor. Pa imamo izbor. Po je li idu ljudi, u Njemačku? Pa ne gore. znam, ne znam da li idu ljudi u Njemačku, ali idu masovno. Recimo ja imam iz nekog svog najbližeg okruženja jako puno mladih ljudi obrazovanih koji su trbuhom za krukom pošli daleko iz Trne Gore. Ja ih potpuno razumijem. Gdje idu? U nas idu pa u Njemačku ne znam, pa, stvarno u Njemačku. U Njemačku pa, kod nas najviše, Ovi, ovi što su moji, aj tako da kažem, su neki kumovi, prijatelji braća, oni su pošli najvećim prvom u Ameriku. Gala Kažu da ne, jeste, u marijuanu. Pa eto. Pa eto, kuž lepše. Nešto si dobro dočkovala, dok, dok lijepo podrignu, blago. Ili nisam, pa vazduh od laprdanja. I u meni je vazduh od laprdanja. Ja, ja nisam nikad podrignuo od vazduha. Ti nisi nikad podrignuo. A znaš šta, super je da ti idu prijatelji u Njork. Sad ćeš, ćeš da do mi ćeš kad dođeš u Njork. Ti. Evo, ođe sam u Njork, da ja vidite kako ođe u Njork. A da hoćeš više da, da vede... dođi, vrati se <laughs> moj, bila. pa ću se nogom snimit. Jes bila u Njork? Nisam bila u Klemi pare za pa kartu. Pa što ne ideš? Pa no, nema para za kartu. Pa evo ide u idu ti prijatelji. Koji pa sad prijatelji? tamo. prijatelji? <laughs> pa ne mogu se navaliti na grboču ljudima koji su odavde pobjegli. Pa nek ti daju da spavaš, a samo kupite kartu. Šal Ali da idem bez djece, međutim, nisam još uvijek spremna da ih ostavim. Stvarno Koliko su baš dana? mali. Koliko dana? Nedelju dana. Mali su, a mali su mi. A dobro, ok. Evo sad ću ti kažem zašto. Zato što ja želim kad odem moja životna želja je da vidim New York i ona mi se još uvijek nije ostvarila. I hoću da budem potpuno prisutna u tom trenutku kad stanem svojim stopalima na tlo Amerike da kažem je li to to ili nije to što sam ja zamišljala. Želim da doživim taj trenutak koji toliko očekam. A ne da kmečim jer je moja sreća nepotpuna za to što mi djeca nisu tu. Eto, samo iz tog razloga sebičnog. Želim da meni bude dobro u tom trenu kad, kad ispunim sebi tu želju. Aj, Znaš šta, ja sam živio tamo tri godine, zgrade mrzimte, i ono, i zgrade i sve je isto, ali ništa nema kao u filmovima, nemoj da se Joda. razočaraš. Ljudi su ljubazni i obični. Ljudi su svuda obični, ali nisu svuda ljubazni. A ka, tamo ka, nije ti se ljubazni. dojmio New York, New York onako kao -sa. no, sam? top je haos. Na, hmm? Znaš kakav je New York? Isto ovako stavite u mašinu za mljevenje mjesa i okreće. Mm, to su mi rekli okreće. baš ljudi koji su tišli odavde tamo da žive. To jest, tako izcremine. da, ona, ako imaš puno para, isplati se tamo biti. A raditi? Ja iz početka, kad sam izu u ovo gledam, kad sam se zaposlio, samo ako ideš na posao... Rekli su mi da je bukvalno vracet. jedan doželjaj kad dođeš kao turista u raju, si kad dođeš da radiš kao ovo, kao da si od jednog konče, onaj Njurku koji sam vidio, nema da je Njurk, nema ništa. Bukvalno si ono rob, tekses, poreza i administracije. Svakako nemam pretenziju da, da ostajem, ne, A djevaj, ne, bih, ne bih se A gdje živite vi u Podgorici? U Podgorici. Ja živim u Podgorici već 30 godina, inače sam iz Nikšića što je jedan grad pored Podgorice, ne znam koliko poznaš Crnu No, znam, kako ne, ne znam, znam ja sam sve. Nikšićanka. Ide Anka. Nikšić, Podgorica, Podgorica, pa dole je Cetinje. A Jeste. dole onda ideš kroz tunel i lijevo tunjel, ti je budva. Kažu oni, tunjel, kažu onik, šeć, tunjel. Lijevo ti je budva, desno i ako hoćeš za Herceg uh, Novi, a gore on za bogate u Tivatu, jel? Nisam tu bio. A Porto Montenegro? Lijepo <laughs> <laughs> je. Porno Montenegro. Porno Montenegro? Lijepo je. Nisam bio tu. Pa nisi došao do tog žanra polako. Šta ima tu prodavnica, jel? Armani. Pa, ima ti e, ima li arhitektura, ima, mislim, dođa jako su Glabana. lijepo to napravili, ima Dolča i Gabana i nego ćemo da kapsimo. Uh, e, lipo je, prijatno je, imaju ti ekskluzivni restorani, mjesta, A trgovi, priušti, marine. Možemo se priušti u restoranu, koliko je? Ako mi vjeruješ, ja nijednom nisam šela dolje nešto da jedem, do duše, zato što sam u zadnje vrijeme od je nastupila ona korona i sve ono gdje smo bili potpuno ograničeni u slobodi kretanja. Ja sam onda rodila jedno dijete pa drugo dijete A, ja sam ja. samo bila fizički ispriječena jer vjerujem mi sa dva mala sina ići neđe da šednik je svoje vrste vid autodestrukcije tako da pribjegavam to samo u stranim državama. <laughs> Jel žao tvojme može što nema kćerku? Kćerke više se tako. Ne, žao tata. je tata. meni. Žao A je meni, jako mi je žao, ali ne bih se nikad nije u Božiju volju i jako sam željela da bude majka i vrlo sam zahvalna na prilici da osjetim taj zaista, zaista, zaista specifičan vid ljubavi koji se ne može pretočiti u liječi koliko god pokušavala. Mislim da je to spet. Božja voda ili splet X i, i Y hromozoma? Pa, sa naučne tačke gledišta, to je splet hromozoma, E da, to, o to tome sam već govorila. A sa religijske tom, Bog? Sa religijske Bog. Sa uh, metafizičke to je univerzalna inteligencija. Tako da sve prihvatam kao tačan odgovor. A sa metafizičke atomi? Tako molekume. je. Prihvatam sve tačan odgovor kako, kako što te god radi, top. Whatever works. Bukvalno. Šta god te radi, top mi je to. To je spermatozoid koji je oplodio jajnu ćeliju. You can call it anyway. Tako da... Ja imam djevojčicu od brata, ja sam njoj tetka i živjela je sa mnom ja. dugo i jako liči na mene možda i to ono ljublje za koje sam tebe priupitivala na početku ali da. nešto sam zbog nje jako željela da ima djevojčicu na stvarno divno dijete i moj utisak je generalno da su djevojčice pitomije, nježnije, yes. makar je to moje iskustvo sa, sa podizanjem nje u odnosu na moje sinove ali eto. Ne bi, ne bi bilo lijepo da se jedna crnogorska majka žali na muške potomke, ali meni će uvijek biti žao što nemam tu svoju čerku, iako ja, ja, ja bratu zna. zaista smatram svojom. Ja ne znam, evo ovaj i kad bi se odlučio da dobijem djete, ja sam već i, i izmislio im, ime djevojčici sve. Šta će ako mi se rođe muškarac? Moram reći doktoru. Pa, m... Ili Ako budu da ti kažem lako jednu stvar, o tome možeš samo razmišljati dok ne dobiješ dijete. u onom trenutku kad dobiješ dijete, uh, ljubav je prihvatanje. Ne, nego to zaista izlazi iz jedne puke filozofske kategorije i piči direktno u tvoje vene. I džabe, šta god da ti je neko rekao prije na no što to doživiš svojim iskustvom, neće znati o čemu ti pričam. Mozak ništa, jel? Ništa, brale. Samo osjetiš. <laughs> Nevjerovatno je. to je... To je jedan osjećaj u kome um, to je simbioza najveće snage i najveće slabosti uh, koje ra, koja radi na jedno isto dugme. Ja se pred svojih sinova osjećam kao zrno graшке, kao Monteverest u 1000 milja sekunde. Oh, I ne znam kako bi ti to drugačije opisalo bez Divno. tako. Od svega strepiš, ali se ne bojiš ničega jer Divno. bi zna, izašla na metak i na na hordu ljudi za za njih, a bojiš se čini ti se neka vjetar je zubat, naš kodićem nisam ih dovoljno zaštitila fenomenalan je osjećaj, ne bih dala ni za što na svijetu. I sve ono što sam mislila da je ljubav, prije toga, naravno, postoje različite kategorije ljubavi, ljubav, Ja Majka mi je zabranila, bre, da pominje majku više, rekla mi je, pušti više, prečerala si sine samo majki pričaš za mene bio bila kulminacija jedne čiste ljubavi ono što što vjernici kažu božja ono što e, metafizičari kažu e, tako te voli kosmos i stvaralačka energija koja je elte in basic opet uvijek seksualna i kreativna da. ovaj e, meni je majka bila e, bog Ono što što zamišljam da se voli najviše na svijetu. Da. I kad sam rodila dijete i svatila da ja volim svoje dijete više nego svoju majku, svatila sam da je s one strane medalje. Oni isto, ljubav to. ovdje se čak razlikuje i mentalitet. Razlikuje se tip ljubavi, vrsta, ne mentalitet, nego jednostavno tip ljubavi od mog od, od njegovog opstanka, mog djeteta zavisi direktno moj život. Da. To je to je nevjero... jer ne daj bože da mi umre majka, to je moj najveći strah. Jo, pa ali, ali ćemo svi. Ali <laughs> naravno da ćemo umrijeti, mislim nije nije moja majka kornjača s Galapagosa. Voljela bih da jeste, ali na kraju krajeva nikad je ne bih svojom ljubavlju zarobila da da živi samo zato da ja ne bih ostala bez nje, nego da Boj, živi dok bude, ode, dok je bude dobro. Sad ode da ti u sebičnosti samo ljublja, bukvalno, ako će ti majka živjeti bukvalno, za. Bukvalno da živi ona, ka, mislim da živi to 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 onda više nije ljubav to je samo, samo Nikad je to ne bih poželjela. Samo, samo ne... moraš reći, majko, ko me ostavljaš kuću i kućište. To smo završili za života, ne ostavlja se to. To su ozbiljne stvari. Pušte ti ljubav na jedno mjesto, drugo na ja, siri pare. Znaš šta, kad si malo prije rekla samoljublje, samoljublje u meni uopšte nije negativno. Jer Apsolutno nije negativna. ne. Ti ako sebe ne, ne voliš, kako ću voljeti tebe? Lako. Uh, suicidalnost <laughs> jeste u teoriji medicine kvalifikovana kao kao psihopatologiji, kao patologiji, kao ljudi kojima je potrebno pomoć. Isto kao što je potrebno pomoć i onome kome je kost slomljena, da mu ta kost zaraste, samo što nije društveno prihvaćeno na potpuno isti način. Za supe. E, znači, nije, nije um, normalno um, da ne voliš sebe, čovjek koji je ljubav prema životu i prema sebi, nešto što mu je uh, urođeno i dato i onda kad nije tako nešto nešto bi trebalo poraditi da se vrati na fabrička podešavanja isto tako mi je sumanuto slušati da ljudi pričaju za druge ljude da ih vole dok ih oni maltretiraju Kako možeš voljeti nekoga ko ne voli tebe? naš, Političare ali eto... misliš. <laughs> ne, mislim da bivše monke koji biju djevojke i ona kaže ali ja ga volim. Treba jako puno govoriti o tim stvarima, koristiti ovakve formate koje ljudi gledaju Od jer dobro. su im zabavni da im poručimo da Sadomazno. moraš voljeti sebe. Da to nije sebičnost, da je to neka kategorija kojom danas... Ovaj... Znaš šta ti imaš u, u seksu kategoriju spankovanje? Znači da je to Spen, udaranje, ud, ono. da, da, udaranje žene je to kao neki seksualni... Ali sve dok se žene... Uh, ja mislim da bilo koja vrsta... Mislim, nisam kvalifikovano, to da kažem, u tim ispravi ako griješim, ali čini mi se da, da nasilje počinje onamođe počinje trpljenje. Znaš, ono što meni nije prijatno, ti mi radiš, a ja to moram da trpim jer se na bilo koji način bojim tebe ili neke tvoje reakcije, znači, to je šta, zlostavljanje. Ja sam pitao mamu kako ste ti preživjela u braku sve ove godine. Kaže, mama, sine, svega je bilo, ostali smo samo zajedno zbog, zbog vas. jel misliš da to je Znači, to majka, je, majka je trpila. A jel to je ispravna odluka? Možda je otac trpio. A šta je tvoja majka Ali mora na potpisnom nivou poručila tebi time što je ona ostala u braku u kojom nije bila srećna samo zbog Pa dvije. evo, ja nisam u braku, ne vjerujem u, u brak i mislim da brak automatski ubija sve čim se potpiše. Gotovo, sve se mora i gotovo. E, zato se nikad ne trpi. I kad se ostaje u braku zbog djece, mi, mi mislimo iz najbolje namjere, to iz pozicije najbolje namjere i ljubavi i zaštite radi. Majke i otac nisu to uradili da bi nas oštetili. I to je moment gdje im opraštamo. Ali važno je da na glas Da to nije dobra odluka, zato što djeca, ako im ne kažeš, oni osjete. Jer bi... ona je rekla bilo je svega, ali mi smo tu ostali zbog vas. Šta to znači? To direktno ili indirektno znači ti si kriv zato što ja nisam bila sredstvena, iako to nije izgovoreno. I zato nisam pristalica mogu... trpljenja. Na što, ali ti trpiš povećanje cijena, ti trpiš zagravanje planete. Ti... Život je trpljenje. U svim segmentima. A, postoje stvari... Zašto ne bi ljudi da, trpili vratno? Da, ali pazi, ako trpiš sve ono što moraš, ne možeš, ti možeš, možeš, možeš promijeniti svoje ponašanje prema prirodi. Možeš promijeniti, pročitala sam jednu fenomenalnu učenicu na nekoj društvenih mreža koja kaže Ajde. my extra income will not fix my bad spending habits. Dakle, promijeni ono što možeš, jer u mnogome najveće, najveći dio svega je do nas. Ali postoji procenat Stvari na koje ne možeš direktno uticati. Prvo i osnovno ne možeš uticati na drugog čovjeka. Ali ono gdje možemo uticati da se povučemo korak unazad, mislim da bi to uvijek trebalo uraditi. Ne kažem da brak kao institucija da je treba srušiti, da ne treba pokušati se čuvati, ali mislim da treba prije svega na zdravom razumu bazirati odluke šta je, to se kod nas u Crnoj Gori kaže, je li viša dara nego mjera. Da. Vrlo je prosto. Ja mislim da treba napraviti predbračni ugovor, jer to je vrlo I to, važno. I tu sam saglasna. Jel ti moraš reći fino ovo, jel kad se dvoje muškaraca i žena rastaju, do, iskopa se A, ta, apsolutno, apsolutno. krv. I onda dođe do klanja. Apsolutno, apsolutno si u pravu, vrlo sam saglasna, mislim da je gdje to vrlo su ti, su ti prijatelji I onda kažu, na početku? Onda, ja, znaš, kao, ali to onda nije ljubav nego proračun. Da bi opstala ljubav, mislim da mora biti proračuna te vrste, da, da, jer čovjek kad je povrijeđen, nemotivnom planu. Uh, pretvara se u jednu svirepu u životinju. Ali nije to ta čovjek to... koga si upoznala na početku? Kako, Kako to? E to se, sad se vraćamo na početak mog izlaganja na one endokrinološke smicalice gdje nam hormoni podmeću. Šta vam no znači endokrinološki znači, danas... znači, znači, Pa, ti se predstavljaš malo boljim nego što jesi s namjerom da mi se dopadneš, ja se malo umiljavam da ti se I Sve to, okej, okay. to je prosto igra zavođenja. Ali nikad ne vidimo, dok smo zaljubljeni onoga kakav jeste neko, zaista niti se mi pokažemo u pravom Zal, svjetlu. Zaljubljenost je najgori Da, ali mnogo prijatno, brate. <laughs> Ja mnogo prijatno. Mnogo je prijatno i mnogo je na vlakuša, znaš, i onda ljudi i kad uđu u brak očekuju, mi smo u 40. godinama potpuno emocionalno nezreli zato što nikon nije naučio kako se osjećamo. Naš nas su učili koliko put 5 puta 6, gdje izbre Sava i Dunav. I onda smo emocionalno nezreli mi kukavci, ne znamo što nas i snaše, mi očekujemo s 50 godina uprno da budeš zaljubljen u muža kao pri 20 godina, to nisu realna očekivanja. Znaš, a kad uđeš spremano to da to ne možeš očekivati, pa ti možeš platonski zaljubiti u zavisu, ne moraš ti da odeš da se popneš na nekoga i da svog bračnog partnera izašli ili Ako te ne zadovoljava to da se zaljubiš u zavisu, možda je samo vrijeme da ideš dalje. Znaš šta, ljudi ako ne uđu, možda i idu oni u brak prevališ na to zbog raznožavanja. Znači ako ne, Tako? nemaš djece, nemam biti šta s tobom. Ali ja znam puno ljudi koji su ostali u braku zajedno koji ne, nemaju djece. Znači odlično, to je izgleda to. Uh, I ja znam jako puno takvih primjera i apsolutno ne ulazim ni uče izbore. Niti mislim da ja sam opet podrignula. Kao sam išla. Šta mislim... si je Ma mislim da gutam vazduh, nisam ništa specijalno jela. Uh, nemam pravo da ulazim u nečiniti dokumentarišem na čije tuđe izbore niti mogu reći 100% kako bih se ja ponašla se nađem u takvoj situaciji jer ja nemam to iskustvo šta ja znam kako da. bi mene odradile emocije prko sinat ljutnja povređenost čovjek na jedan način reaguje kad to sve teoretski razmatra na potpuno drugi kad se to zaista dešava da. znaš bilo bi malo neozbiljno s moje strane da ja sad nešto tvrdim tu ali meni se čini možda iz nekih primjera koje sam vidjela iz svog najbližeg okruženja da trpljenje nije dobar izbor I čini mi se da bih u jednom trenutku se pokupila i otišla. Ali, ali uvijek se mora... za mnoge Mor stvari sam mislila trpiti. da ne bih no, šta, dok šta nisam dobila ona. djecu, pa sam onda neke stvari potpuno promiješnjala što <laughs> prisnula. Ne bih drpila, ajde, ajde, što si ti da me pitaš? Nisam, nego ti da ti kažem, ne znam ko je no rekao, Bob Marley me čini. Kaže, svako se mora trpiti, samo moraš izabrati nekoga za ko, kojega se isplati trpiti. Mudro. Svako se mora trpiti. Pa ja trpim, odajem kod mame, poželim je malo i onda nakon dva, tri dana trpim je. Ali s <laughs> tim je intenzitetom volim. Pa, Ali volim je s tim I... Samo ona gleda drugačije, ja gledam Znam, na ali kako... Znam, to ne znači da ćeš živjeti s njom u ovim godinama i podnositi nju da ti ona kaže kad ćeš ti doći kući i šta ćeš jesti. Pa dobro, Kao što opet kažem da trpiš godina. sve. Onda ako Znam, imaš Znam, ali psa, doziraš. Onda doziraš. Doziraš. Pa šta je to? Pristajanje na trpljenje koje možeš da podneseš. Kad to pređe tu granicu, mislim da je to oznostavljanje. To je moje mišljenje. Možda nismo pravi. Onda ako imam psa, ja spavam, pas me budi hoće da ga vodim da piša. Znači, opet trpim. Pa mislim da je za uh, ono međuljudske odnose i ljudsko-životinske odnose uh, kompromis uh, način da se dođe do toga da obje strane trpe najmanje što moraju. E, e to, je, to je odlično. Jel' bez nam ne može? Pa, mislim da je to skorpanje mislim da si potpuno u pravu, da je bez trpljenja ničega. Dakle, Prvo je ostalo, trpimo. <laughs> dakle, trpite. <laughs> A koji ono ima neki glagol, glagol trpni? Ne znam to. Ja, ne, <laughs> ne znam Ako ja. znam, zna, zna ne trpni, trpni glagol, glagol. krnji perfekt. <laughs> krnji perfekt. Krnji kr zub perfekt. krnji plus <laughs> k vam perfekt Krnjo. zub. Mrčo. Mrčo, krnji glagol. Partitivni genitiv. <laughs> Partitivni genitiv. <laughs> Koliko je sati, ćemo li završavati, lak? Stani, ne znam, mora doći predsjednica. Našli smo još isto, neki dan zaključili smo. Kao mi sad. Jo bit će bolje... Ne. Ali zar ne e, misliš stane, da je ta iluzija stvaranja da se čovjek Nova nade? Nova godina. Šuti, sine, sve će biti u redu. Neće biti u redu, neće biti bolje, neće ne biti, biti sretna Nova godina. Neće! Jel vidiš, evo, 54 godina govoriš sretna nova godina, ništa se ne dešava. Moraš se zatvoriti, izolovati i napraviti sebi baštu kako ti voliš posaditi pa cvijeće. Ne može se više, čovječe, ne možeš ljude izmijeniti, neće niko da odustati, odustati se mora. Odustati se mora? Nikad. Nikad, ja mislim... Pa šta bi ti Rekla ljudima, želim vam u sljedećoj godini šta? Mir. Kakav mir? Svoj, unutrašnji mir. To je ono što pa to, nedostaje. Pa što to znači? To znači baš da... Baš da, za ograda... Da sadite krastavce i hrizanteme... To može? Može, to je svojevrstan vid meditacije. Ja do duše nisam neki ljubitelj cvijeća, ali uh, generalno taj chlorophyll overload, znači kad pomislim na to zelenilo, I sve što sam starija, to je sve intenzivnije izraženo kod mene, jer sam nekad bila izraziti ljubitelj tih bučnih predijela gradova, ali pomisao sama na chlorofil mi je uh, ugodna. Ugodna mi je. Znaš šta je onda kaže, joj, pa ti se skro se odvoji od ljudi. Pa, za zar te nije mom, mobitel to uradio? Čim su ga donijeli? Da li, ljudi I imaju ne znam što tribi, ga zovu socijalne mreže. To nisu socijalne Tako, ne, one ne mreže. Da to su internetske alienacije. mreže. Da do apsolutne meni se dešava da ja sjedim sa svojom djecom, meni je stariji, obojica su progovorila, ali ovaj stariji sin je sad već počeo da povezuje. Govori Luigi. Nego kako, a da, a da no kako. A da no. I ja sam neku noć, uspavljujući ga, on je meni rekao nešto, ova klima ne radi. Ja sam stala. I sve muž na telefon rekao, čoveče, on je povezao mene rečenicu. On kaže, pa Nataša, on već neko vrijeme povezuje rečenicu. A ja sam stalno tu. Od tog telefona ja sam registrovala da on priča. Ali ja, to je jako velika stvar, to je važna stvar za mene. Ti telefona nisi čula čovječa. Ja nisam registrovala da mi dijete povezuje cijelu rečenicu, nego se prispitujem ili s njim sve u redu. Šta je s ovim malim? Samo mi po dvije riječi kao daj vode. Jer sam ja tamo neđe na tom telefonu pročitala da bi sad on već trebao da govori paralelo piped. Dijete povezola a nisam registrovala. A što napraviš onda radno vrijeme? Vidiš, već to drugi put spomenuš. Kol idem ka tome. Uh, imala sam jednu desfrukciju to. u tom uh, smislu zato što mi ovaj mlađi još uvijek ne ide u vrtić i onda jako su mali i stalno im je potrebna majka. A moj posao je takav da ja ne mogu imati fiksno radno vrijeme izvan prostora u kojem boravim s njim i malo, malo je patio posao, malo su patili ne. oni patila sam i ja, ali sve se to sad približava nekom kraju, što me izrazito rado je zato što ovaj stariji je već krenuo u vrtić, sprodit će i ovaj manji, nadam se Bože zdravlje, tako da ću imati upravo to što, što mi ti kaže, što mi je muž isto rekao prije pol godine, napravi radno vrijeme, poluđenost, jer stalno radim, a svuda griješim, svuda kasnim, svuđim ima, niđe me nema dovoljno, tako da... Nadam pa dobro, malo djeca, se pa ti to pre... pre... Naporno je. Ali ne. dobro je što, što si osvijesila si to da, da te mobitel toliko guši. I... i... Moraš napraviti ja, plan Vrlo, mi, vrlo zavidim tebi i ljudima koji imaju taj vid slobode. Ja znam da je to moj posao, ali i to valja i nije nemoguće ograničiti. To je ono što smo govorili kad smo govorili o politici i to je stvar izbora. Znaš, ja sam sad u poziciji žrtve, jao ja i ja, jadna, da nije je to posao, ipak ja mogu da izaberem da radim drugačije, samo što je nekaj splet okolnosti bio da sam malo skliznula u to, a sad pošto sam se ne obrela u govorima, imam najbolje jedno netelasa obrati u govnima. <laughs> što si se obrao u govnima, junačino? Eh, što, sa, što znam ja. što znam ja. Znam to svoje, se, pa ja sam naučio bio crnogorski tečno preko buksov tige, toliko sam ih gledao. Stvarno? Aha. Imao sam, stvar... dok je bio DVD, ja sam nabavljao DVD ja, gledao, to mi je bilo smo prije, general... kad su se oni pojavili prije o, 10 pre, godina, 15, mislim da? da? Oni rade 20 godina. Mislim da su oni prisutni 20 godina. Ali sad nemaju više... Ja s njih kad sam mala bila. Sad nemaju više skečevi nego su sad samo radi ovaj petko. Pa ja ne znam s njima ili nešto sad znam da rade. Čini mi se antena M. Oni su makar uvijek imali taj svoj termin petkom u ponoć. Čini mi se. Da, e, taj. I ja sad to ne mogu sebi da priuštim taj luksus zato što mene djeca toliko umore do deset da ja bukvalno kao bakuta zaharčem u deset i po kao pa jedno čekam. Pa šta ti si noć biži, čoče? <laughs> ja ne znam šta mi bi. Samo sam izblejela kako zadojito dok išli na posao, pa mi glava iscipa na napola i teku mi misli, ovako kao iznosom izlaze misli. A ništa s njima ne mogu, samo tako teku kao rijeka u nedogledu. A, a iz usta ono što se zalijepi, ono, bala, ka, bala. Kao, kao nikad se ušlogiraju one tramvaje kad idu u kući iz grada. Ne znam, su konja idu. Do... sve, ali idu na posas iz grada, znaš, safter. Jo, i <laughs> ne nema tramvaj. Kaka ste vi Okle, nemamo mi tramvaj, to samo na, na, na sliku iz Beograda i Sarajeva smo vidjeli. Ma nema ni u Beogradu tramvaj. Nema? Imali? Ja Ima, kako ne? Ja mislim, trolebus. Jel, Aj, a mene to isto, ja sam izdrana gora, mene to isto. Mi imamo autobus i ove električne. Mi, imamo Mi ne trva. imamo električni. Ja. Ljektične. Ne, imamo mam, samo ovaj anal analogni. <laughs> <laughs> analogni bus. Biće digitalni, zamisli digitalni bus. Idemo kad tobe, sigurno. Ima, vid, vidio sam ja u, u Norškoj, kad sam bio digitalni bus, nema vozača, ali znaš koliko ide, dva kilometra na tako, sat, ti sjedeš pa ono lagano ako ide. Ako ja ćeš dva kilometra na sat, pa to je, kako pi, se pi. zove taj autobus? Nikad u dom. Digitalno. Ne? Kako, <laughs> nikad, nikad u dom. <laughs> <laughs> nikad u dom. U koji dom? Pa, Za pa tako osoba. mi kažemo osobe. u Crnoj Gori kad, neko, kad je spor, nikad u dom. Ja sam samo ti htio reći da je ko fali i starost, to je stvarno katastrofa. E pa misliš... Ja ne znam što se to, se, se ljudi izgleda kao, joj, lijepo je biti star. Nije lijepo biti ok, star. Ti to znaš? Pa vidim, evo i mama i ove škripi Aha. i bolest. Dobro si rekla, ide mu igalo kad mi sve škripi. <laughs> kad počne da se čuje kao stari kredenac počinje, vijene, idemo na ljetovanju igalo. Počinje da visi koža, počinje pjege, ne možeš da se dižeš. Ajde, laka, stvarno rekao si da, da sve dolazi iznutra. Ajde, života, ti nemoj samo me sebe zna, koliko da... Za... A znam zna, zna šta, vidi, ja, Sama me sebi ja, golovi, skupi, ležim, ne, star, se. ja ležim star i hoću da preskočim ogradu, a <laughs> ne mogu hoću vidim, sutra prešta vidim neku lijepu djevojku, da potučim za nju, ne mogu u e, noge. E, moja, lako ako budeš trčati za njom, nikad istići nećeš to, treba da je izignorišaš, jedna žena na to pala je A, da se ona zemlji, vidiš što me ignoriš. Da ono? ne nazovneš i na fiksni pa ja spuštiš slušalicu. Što koliko, mu je? Naša, da nije gej. Okej, okay, nema toga u Crnogoru, ne znam kada je ta priča. Svašta. Hajde, ono, kad dođem u Podgoricu, da dođem da popijem jednu kafu jednu kafu. Kod tebe. Može. Dobrodošao si. Pozivam te sada da dođeš da budeš moj gost. Uvijek. Gdje da budem? I... Gdje, brate, da dođeš Pimaš da po mene. Imaš ti podcast? Nemam podcast, ali imam naši kakav krve da te mogu leći skubati ti kafu. Pa ćemo upaliti ovaj moj YouTube. Pa ću te ja ugostiti. Nema mikrofon, ali... Da ima kafu. Gledaš li u šolju ovu, ovu za kafu? Nije ono. Gata me. Da, gledaš li šolju. Pogledam, volim da pogledam. I što vidiš? <laughs> Bud kroz Stope Stop u snijegu. Kuću. Vlaku snijegu. Vidim ti put kroz kuću. To je fora bila za jednog našeg gradonačelnika koji je rušio ljudima kuće da bi pravio ulici. Evo put, ja, ja. <laughs> <laughs> Evo ti vidim put kroz kuću. A oni su znali... Znaš šta su isto razli? Oni, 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 oni kad vide kuda ide autoput, onda odu i kupe svu tu zemlju. Prefigano. To je baš prefigano. Pametno, mutno. Šta da kažemo za, za kraj? Podrigni još jedno da, da bude trip. Ah. <laughs> hvala ti, hvala ti, si me počastila. Dobro ti učinjelo, moj pošteni. Doći ću u i ja da ti pa podrignem dole da me počastiš. Majka, ako me ovo bude gledala, za ušit ćemo. Znaš šta sam, uvijek kad sam u Crnogoru, hoću da pojedem raštanje. Nikad nema raštanje. A dođi, znaš kako ga moja majka pravi. Ja, no, nemam kad. <laughs> da krat. pojedem raštanje. Volim ja, jesi li probao nekad japrake? Znaš da su Zna, japrake? Zna, pa ima A, i u nas to. Pa ima je japrake. Japrak. Jer ono, ljudi poiste vjećuju sa arme japrake. U raštanje je ja. pa, Sa arme u kišeli kupac. Kišeli, kiš nego kako? Pa ili e su kišeli ili nije? Kišeli. <toughest> Jel to... Toži da ti nee. srolamo, ja prakčigi. Ne, da, me, da, mi nastavite drogu neku. Bože, srča, ja, ti, samo ti i moja majka vjerujete da ti neko drogu za džabe daje. Budi <laughs> da, bezbrižan. Da Budi mi Budi bezbrižan, slobodno. viagru ili ne. drogu. Ne, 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 nemoj sine, gdje sipaju majko, reci mi to za džabe. nećemo ti podvaliti ništa što ti ne bi volio. Možeš da računaš na to. Hajde, to onda hvala ti. Nadam se da ćeš roditi djevojčicu. Prekidajte podcast. Moja materica nije... Da imaju nije, braća. Da nije imaju dologa. sestru. Znaš kako je, je divno? Meni je sestra rekla, imam tebe, pa kako, kakav si, takav si. Grijat. Ja imam sestru. A oni imaju dva brata. Ja? Ali znaš da se dva brata uvijek oko nekretnina kolju. Pa, znaš, Imate ja sam o tome već govorila. Imamo jedan stan, neka se te dvije snake pobapaju, pa koja bude jača, bolje ja ću Bogu falu umrijeti, pa što Pobapaju, <laughs> nemamo tu riječ mi. Šta znači? Da se po, u potuku, posvađaju, dođu u konflikt. Pobapaju. E, pobapaju. Bapa može da znači udara, a može da znači i bapa, dede. Mm -hmm. Da Arat. nešto pobapam Koliko sada. Koliko je da se pobapaju dvije snahe? To je to. Samo mi fala da fali vala da rodim još jednu ćerku pa da i njoj nešto moramo stvarati. Pa onda ne rađa ništa, ajde. Ne. Ne znam šta da ti kažem na kraju. Rodiću jedan podcast. Šta, šta da ti na kraju kažem? Evo je Da te ja ne Neće, porodim. Nećeš rasti. Samo ovo. Evo ga podcast. Cviknem. U povoju. Ajde neka nam je srećno. Živjeli. Srećno ti bilo ajde, i Ajde, živ, Crna Gora. E viva.